Košarkaši Novog Pazara pobednici su drugostepenog takmičenja u Kupu Košarkaškog saveza Srbije, ali već sutra Plavima predstoji nova obaveza ovog puta u prvenstvu. Domaćin je u Žitištu pružio više nego dostojan otpor jednom od najboljih timova u KLS-u, pokazavši da nije slučajno iz najmasovnijeg takmičenja eliminisao ekipe poput Dunava i Starih Banovaca, Leskovačkog Zdravlja i Novosadske Vojvodine. Ipak na kraju je presudio kvalitet, pa su Novopazarci slavili sa 89-79, po četvrtinama 22-18, 19-25, 29-19 i 19-17 i na taj način osvojili najvredniji pehar otkako klub postoji. Goste su predvodili Nemanja Krstić sa 22 i Petar Ivanović sa 20 poena, a pratili su ih Sead Hadžifejzović sa 16 i Nikola Vujović sa 13 poena. Najefikasniji u poraženom timu bio je Marko Tomić sa 21 poenom, Jovan Ostojić dodao je 11, dok su Daniel Čuč i Boris Krstanović upisali po 10 poena. Obe ekipe ranije su izborile plasman na završni turnir Kupa Radivoja Koraće, koji je na programu od 14. do 17. februara u Nišu. Podsjetimo, Pazar je do trofeja stigao pobedivši Kraljevačku Slogu, Slobodu iz Užica, koja je odustala od takmičenja, Lazarevačku Kolubaru Ela 2003 i Zemun Fitofarmaciju. Već sutra sledi nastavak borbe za bodove u Košarkaškoj ligi Srbije i utakmice 17. kola protiv Tamiša u Pančevu. Prvi ovosezonski duel u Pendiku bez većih problema pripao je Plavima, bilo je 88-75. Uoči 17. kola, Novi Pazar je ostvario 12 trijumfa i pretrpeo 3 poraza, što je drugi učinak u elitnom takmičenju, a Tamiš je peti sa polovičnih 8-8. Meč u hali Strelište na programu je u petak od 18 časova.